Sa Aranđelovcem i kulturnim centrom sarađujemo već dugi niz godina, tako da su nas pozvali da i ove godine učestvujemo u manifestaciji Zimska bajka za klince i na ledu, tako da ćemo jedan cijel dan provesti u Bukovičkoj banji, družiti se. To je kao jedna nagrada glumcima, jer smo pred novu godinu igrali novogodišnju predstavu za sve naše građane i za firme i za škole, tako da je zaista smo se naradili i ovo je zasluženi, eto, jedan onako divan odmor. A 20. januara idemo u Bugojno, u Fedru na festival, tako da se i pripremamo za taj festival i evo radimo. Sa kojom predstavom učestvujete u Bugojnu? U Bugojnu ćemo se predstaviti sa predstavom Rođene i mi ćemo biti jedini iz Srbije koji će se predstaviti tamo. Sa njima isto imate dugogodišnju saradnju? Da, sa Bugojnom isto sarađujemo već dugi niz godina, oni dolaze kod nas, mi kod njih, tako da je ovo lep nastavak druženja.